U okviru druge nedelje italijanske kuhinje u Beogradu, u Novom Sadu i Subotici biće organizovano više od 20 manifestacija. Do 26. novembra biće organizovani seminari o kuhinji, književnosti, kursevi poslastičarstva, a biće i degustacije italijanskih jela. I ove godine Srbija učestvuje u manifestaciji koju Italija organizuje sa preko 1000 događaja u svojih 296 diplomatskih i konzularnih predstavništava, kako bi se valorizovala italijanska kulinarska veština i mediteranska ishrana koja Italiju čini jednom od najzdravijih zemalja u svetu. Reč je o drugoj nedelji italijanske kuhinje u svijetu, koju svakako na inicijativu Ministarstva za spoljnu trgovinu organizuje ambasada Italije. U svakoj zemlji gdje postoji konzularno sjedište iste, i to u saradnji sa italijanskim institucijama, Italijanski institut za spoljnu trgovinu, Italijanski kulturni centar, Konfindustrija Srbije, Komora italijansko-srpskih privrednika i ostalo udruženja. Svakako je ovo bogat program. Ovo je druga godina kako se održava nedelja italijanske hrane. Počeli smo već u ponedjeljak, znači početkom sedmice, da predstavimo izuzetne italijanske proizvode. Takođe i nedelju prije počela sama promocija italijanskih proizvoda u hipermarketima Mercator, gdje su gosti mogli da probaju italijanske proizvode. Con eventi di carattere culturale e di carattere scientifico. Italijanska prehrambena industrija je na drugom mestu u Italiji po fakturisanom prihodu sa preko 180 milijardi evra, što je 11,3% bruto društvenog proizvoda. Ova inicijativa poprima izuzetan značaj u Srbiji, gde je tradicija italijanskog kulinarstva naročito cenjena i gde je ekonomsko prisustvo Italije jedno od najznačajnijih. Osim prehrane, koja je izuzetno bitna, i čitav prehrambeni sektor koji su jako bitni, pogotovo u saradnji između Italije i Srbije, i postoji prostora za to, hrana je nešto što nas veže kroz sve, ali kroz ovu nedjelju hrana će se provući i kroz kulturu, i kroz istoriju, i kroz privredu, a Italija je svakako jako bitan partner Srbiji, tako da se hrana recimo u ovoj nedjelji povezuje Italiju i Srbiju na raznovrsnim poljima i raznovrsnim sektorima. Italija je najveći strani investitor u Srbiji za period od 2000. do 2016. dok je prošle godine bila drugi po redu trgovinski partner naše zemlje.